Poštovani gledaoci, na redu su vesti radio televizije Trstenik, ja sam Vesna Rakovac. Lepo vreme radnici javno-komunalno-stambenog preduzeća Komstan koriste za sređivanje parkova i javnih površina u samom gradu. U sklopu prolećnog uređenja krenula je i akcija odvoženja kabastog smeća koja se obavlja kako u gradu, tako i u svim prigradskim naseljima. Iako je vikend, radnici javno-komunalnog stambenog preduzeća Komstan Trstenik uveliko rade i nastavljaju akciju prolećnog uređenja grada. Pored uređenja parkova, ovih dana počela je i zamena starih stabala u ulici Kneginje Milice na delu pored osnovne škole Živadina Postolović i hale sportova. Mislili smo da je nedelja možda najbolji dan zbog smanjenog intenziteta saobraćaja i same frekvencije stanovništva, tako da lakše nesmetano obavimo zamišljene, odnosno zadate zadatke. Ovo što vidite je u stvari prema planu i programu, opštinskom planu i programu o održavanju zelenila i čistoće, a radi se o tome da smo po nalogu komunalne inspekcije uklonili dotrajala stabla kiselog drveta i normalno ređena da ta mesta zasadimo nova stabla. Odlučili smo se da to budu stabla piramidalnog jasena iz nekoliko razloga. Pre svega to su stabilne i jake sadnice koje će lako da se održe, a drugo, mali je koren, odnosno koren nije jak, tako da neće da nam smeta trotoar u asfaltu. Tu su sve mašine naše, počev od traktora, kamiona, malog bagera, mašine za seču asfalta, pikamera i tu su svi radnici Komstana. Jedino što su spojeni i radnici higijene, i radnici zelenila, radnici vodovoda, tako da smo maltene svi na jednom mestu danas da bi ovaj zadatak što pre i što bolje uradili. Ova zamena stabala se dešava samo u ovoj ulici ili će to biti možda slučaj još u nekoj našoj ulici u gradu? Prema planu i programu trenutno je ova ulica, postoji plan i uradit ćemo to ako stignemo, ako nam vremenski uslovi dozvole, još na nekoliko mesta u gradu. U sklopu prolećnog uređenja krenula je i akcija odvoženja kabastog smeća. Operativni deo akcije sprovodi veliki broj radnika koji su opremljeni transportnim vozilima i koji tokom akcije uklanjaju kabasto smeće sa teritorije grada i svih prigradskih naselja. Pa mi kabasto smeće vozimo tokom celog meseca, međutim posebna akcija je bila ovaj vikend, odnosno juče i danas. Tako da smo juče izvezli negde oko 20-ak kamiona ili tura. Evo danas se to nastavlja. Cela nedelja je išao oglas i obaveštavali smo naše građane da mogu da iznesu i nešto što nije kabasto smeće, znači nešto iz svojih stanova, nešto iz svojih podruma. Odziv je bio relativno slab, ali dobro. Imamo neke pozive iz Čaira, imamo pozive iz Obilićeve ulice, iz ulice Ace Stojanovića i tako dalje. Računam da će ljudi još imaju vremena da se odazovu i da u toku dana iznesemo što više tog smeća. Pored odvoženja kabastog smeća, vikend je za radnike Komstana vreme i kada se obavlja i redovno pražnjenje kontejnera. Smeće, kao što ste videli, svake nedelje vozimo. Obično subota na nedelju je veća frekvencija u gradu, tako da dosta ima smeća. I mi smo odlučili da svaka nedelja za higijenu bude radna i da svake nedelje sa jednim smećarom i jednim podizačom budemo u gradu i izbacimo to smeće da ne čekamo i da ne dočeka to ponedeljak. Sve započete akcije biće završene u narednih nekoliko dana. Iz opštinske uprave opštine Trstenik stigla nam je informacija o raspisivanju konkursa za ostvarenje prava na korišćenje sredstava iz budžeta opštine Trstenik za davanje podsticaja u poljoprivrednoj proizvodnji za 2016. godinu na području naše opštine. Na osnovu odluke Skupštine opštine Trstenik o usvajanju programa podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja opštine Trstenik za 2016. godinu, raspisan je konkurs za ostvarivanje prava na korišćenje sredstava iz budžeta opštine Trstenik za davanje podsticaja u poljoprivrednoj proizvodnji za 2016. godinu na području opštine Trstenik. Na konkursu mogu da učestvuju registrovana poljoprivredna gazdinstva, fizička lica, uključujući i preduzetnike i pravna lica, registrovana u Nacionalnom registru poljoprivrednih gazdinstava u skladu sa Zakonom o poljoprivrednom i ruralnom razvoju. Tekst konkursa sa pratećim obrascima za prijavu mogu se preuzeti sa zvaničnog sajta opštine Trstenik www.trstenik.rs. Konkurs je otvoren do utroška sredstava, a najkasnije do 15. novembra ove godine.
Prijave sa pratećom dokumentacijom se mogu dostaviti lično u uslužnom centru opštine Trstenik, kancelarija broj 6 ili poštom na adresu Opštinska uprava Trstenik, Komisija za implementaciju programa 37240 Trstenik, Kneginje Milice broj 5. Za sve informacije po ovom konkursu, zainteresovani se mogu obratiti službi za poljoprivredu svakog radnog dana od 7 do 15 časova, lično u kancelariji broj 3 opštinske uprave opštine Trstenik ili na telefon 037 202 913. Opština Trstenik obaveštava sve zainteresovane da će konkurs za realizaciju projekta razvoja proizvodnje maline, kupine i povrća u plastenicima trajati do 20. aprila. Opština Trstenik će navedeni projekat podržati obezbeđivanjem besplatnih sadnica malina, kupina i opreme za plastenike i pružanjem savjetodavne pomoći i stručne službe. Sve bliže informacije o uslovima konkursa budući korisnici mogu dobiti u svim mesnim kancelarijama i kancelari za poljoprivredu broj 3 u zgradi opštine. Humanitarna aukcija vaskršnjih jaja po 11. put biće organizovana sa ciljem da se prikupe sredstva i pomogne našim sugrađanima. Turistička organizacija Trstenika ovu aukciju najavljuje za 19. april u 12 časova u galeriji Narodnog univerziteta uz prateći umetnički program. I kap ljudske dobrote, od srca s ljubavlju data i najveći san pretvara u stvarnost. U duhu ljubavi i najuzvišenijih ljudskih osobina i hrišćanskih vrlina, pod okriljem dolazećeg najradosnijeg hrišćanskog praznika Vaskrsa, ljudi i plemenitih ideja čine dobra dela i pomažu drugima. Još jedna u nizu humanitarnih aukcija vaskršnjih jaja, koja su posebno ukrašena i živopisana, čin je altruizma ljudi visoke svesti i humanog delanja. Pred nama je 11. humanitarna aukcija vaskršnjih jaja i turistička organizacija već solidan iz godina unazad to radi zajedno sa Centrom za socijalni rad, Narodnim univerzitetom, muzička škola je svake godine tu uz nas i naravno televizija Trstenik. Ove godine sredstva će se prikupljati za troje naših mladih sugrađana koji su veliki borci i čije porodice ulažu veliki napor da im omoguće da žive i rastu kao i ostali njihovi vršnjaci. Aukcija vaskršnjih jaja je jedan od načina da im se pomogne, a i interesovanje humanih ljudi je veliko i ove godine. Odlično je interesovanje kako pojedinaca, tako i udruženja. Sa nama su kao i svake godine predstavnici KLIS-a, Kluba likovnih stvaralaca Trstenika, zatim udruženja Reformers, udruženja Jefimin Vez, Art Budžak i dva naša najmlađa udruženja, Otvoreni atelje i Centar u boji. Na sreću, eto, veliki broj umetnika se odazvao ovoj aukciji, odnosno donošenju radova u turističku organizaciju. Ja ih ovim putem podsjećam da je 18. april rok da se kod nas donesu radovi. Ja također ispred svih organizatora pozivam sve naše sugrađane, prvo da ako su u mogućnosti da dođu na aukciju. Vezano za pravila aukcije mogu informaciju da dobiju kod nas u turističkoj organizaciji ili na naš telefon 715-263, a oni koji možda ne vole da se eksponiraju na taj način, a žele da pomognu, postoji žiro račun Centra za socijalni rad na koji oni mogu da uplate pomoć onoliko koliko su u mogućnosti i te flajere na kojima se nalaze slike uplatnica moći će ovih dana da vide u našoj pošti i u skoro svim našim bankama. Humanitarna aukcija vaskršnjih jaja biće održana u utorak 19. aprila u 12 sati u likovnom salonu Doma kulture u Trsteniku. Predškolska ustanova Biseri raspisala je konkurs za upis dece u radnu 2016-2017. godinu. U pripremni predškolski program upisuju se deca rođena u periodu mart 2010. februar 2011. godine, a također se vrši upis dece od 1 do 6 godina. Za upis dece potrebno je dostaviti odgovarajuću dokumentaciju i to izvod iz matične knjige rođenih, potvrdu o zdravstvenom stanju deteta, ne starija od 6 meseci, kao i prijavu za upis, a upis traje do 6. maja.
Nakon perioda kišnog i hladnog vremena došlo je do bujanja prirode, što je donelo i brojne zdravstvene tegobe osobama koje imaju problema sa alergijama. Ovo stanje se ne može u potpunosti izlečiti, ali se mogu sprečiti i veće komplikacije. Najčešći oblik alergije je alergija na polen, koja se još naziva i polenska kijavica. Obično počinje u martu i može trajati sve do kraja oktobra, a uzrokuje je polen trava, drveća i korova. Iako ne postoji magični lek koji bi u potpunosti sprečio nastanak alergija, postoje brojni načini kako se mogu ublažiti simptomi. Ne možemo savjetovati pacijentu da izbjegava određeni alergen, u ovom slučaju polen, zato što je to praktično nemoguće. Ali se ipak savjetuje da, znači, u periodu cvetanja od marta, aprila do septembra, oktobra izbjegava, znači, otvoreni prostor tamo gdje ima dosta znači, polena, da izbjegava provetravanje prostorija u periodu kada imamo najveću koncentraciju polena u vazduhu, a to je znači u podne, kasno popodne. Znači, treba da to bude više izraženo, odnosno, kažem, i šetnje, provetravanje prostorija da bude ujutru, jer je tada najmanja koncentracija polena, kada nema mnogo sunca i period kad je kiše i posle kiše. Da se, znači, posle šetnje obavezno što češće peru ruke, da se umiva, tušira, pere kosu, zato što tu se najviše zadržava polen, polenske čestice, da se izbjegava sušenje veša na polju. Ali, kažem, to ne može da potpuno izleči osobe koje su alergične na polen, samo može znači, da se smanje tegobe. Simptomi alergijskih bolesti slični su različitim prehladama, pa tako nelečenje ovih simptoma može dovesti do težih oblika alergije, astme. Zato je potrebno ova stanja prepoznati na vreme i uvek potražiti stručni savjet lekara. U susednoj Vrnjačkoj Banji počeli su radovi na ostvarivanju još jednog projekta specijalne bolnice Merkur, koji se ogledaju u otvaranju novog objekta pod nazivom Romanija. Bolnice sa 4 zvezdice na zadovoljstvo svih budućih komercijalnih gostiju. Prema prvim procenama, vrednost investicije je oko 300 miliona dinara, bez vrednosti opreme koja će biti ugrađena u sam objekat. Prva faza uključuje grube radove. Pored radova rušenja i raščišćavanja terena, u ovoj fazi vrše se i radovi na izvođenju bušotine u krugu samog objekta, jer je u planu da sledeći najveće svetske standarde gosti u Novoj Romaniji koriste mineralnu vodu u objektu i to na svim nivoima, od čaše za piće do otvorenog i zatvorenog bazena. Druga faza uključuje završne radove i opremanje objekta. Realizacija projekta trajaće godinu dana i nezvanično otvaranje ovog luksuznog objekta treba očekivati na proleće 2017. godine. Pored rekonstrukcije postojećih objekata, biće izgrađen i novi objekat, tako da će ukupna površina biti oko 3500 metara kvadratnih. Kapacitet je 75 ležajeva uz medicinski blok kao i modern spa centar sa otvorenim i zatvorenim bazenom, restoran i kuhinja po HACCP standardu, konferencijska sala i dodatne pomoćne prostorije. Ideja o rekonstrukciji ovog objekta postoji duži vremenski period, a početak realizacije bio je uslovljen pripremom neophodne dokumentacije i planskih aktivnosti. Ovo će biti još jedan korak ka ostvarivanju vizije i kreiranju liderske pozicije u pružanju medicinskih i ugostiteljskih usluga kako na teritoriji Republike Srbije, tako i šire, kažu u Merkuru. U 22. kolu Srpske lige Istok fudbaleri Trstenika poraženi su u Nišu od ekipe Sinđelića rezultatom 4:0. Košarkaši prve petoletke u pretposlednjem 25. kolu prve muške regionalne lige Zapad savladali su u Svilajncu istoimenu ekipu rezultatom 94:92. Danas prave letnje temperature, a kakvo vreme možemo da očekujemo narednih dana da pogledamo u prilogu koji sledi.
U Srbiji sutra pretežno sunčano i veoma toplo. Posle podne i krajem dana u severnim i zapadnim predelima očekuje se na oblačenje, ali će se zadržati suvo vreme. Duvaće slab do umeren vetar južnih pravaca, u brdsko-planinskim predelima pojačan povremeno i jak. Minimalna temperatura od 7 do 15 stepeni, maksimalna dnevna od 26 do 32 stepena. U ponedeljak umereno do potpuno oblačno i malo svežije, ali i dalje toplo. Maksimalna temperatura od 22 stepena na severozapadu do 31 na jugoistoku Srbije. U noći između ponedeljka i utorka i tokom utorka biće pretežno oblačno i osetno svežije. Za kraj jedna servisna informacija. U utorak 19. aprila u vremenu od 8.30 do 14.30 časova bez električne energije biće naseljeno mesto Golubovac, trafostanica Golubovac broj 2, zaseok Prnjavor. Kratak prekid od 30 minuta u 8.30 i 14.30 imaće potrošači Donje Omašnice, Gornje Omašnice, Veluća, Pajsjaka, Riđevštice i Golubovca, trafostanica broj 1. Potrošači mogu dobiti sva obaveštenja pozivom dispečerskog centra elektrodistribucije Kruševac, pogon Trstenik, na broj 711-363. Toliko u vestima, vama hvala na pažnju.